Turistička grupa penzionisanih diplomata iz Malezije u posjeti je Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, a u subotu su boravili u Visokom. Nakon Zagreba, Bihaća, Šibenika, Zadra, Splita, Dubrovnika, Mostara, Sarajeva, Jajca, Travnika, u Visokom su posjetili medresu Osman Efendija Ređević, lokalitete Fondacije Arheološki park, Piramida Sunca Visoko, tunel na Ravnama, te privredni subjekt modnu kuću Nerc Bešlagić. Posjeta malezijskih turista Visokom produkt je prije svega Emira Bešlagića, prvog čovjeka modne kuće Nerc Bešlagić i skromnog doprinosa naše produkcijske kuće Magazin Plus.